Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je telefonom sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel, a glavna tema bilo je Kosovo i Metohija, odnosno predstojeći sastanci u Vašingtonu i Briselu. Vučić se na marginama Bledskog strateškog foruma sastao sa izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom. Inače, delegacija kosovske vlade otputovala je u Vašington na dijalog sa predstavnicima zvaničnog Beograda 4. septembra na poziv izaslanika američkog predsednika Richarda Grenela. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi u saradnji sa poreskom policijom podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 46-godišnjeg muškarca iz Šapca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom pregleda kombija kojim je upravljao osumnjičeni, policija je pronašla i zaplenila oko 400 kg duvana u listu. Na teritoriji opštine Stara Pazova u prvi razred upisano je 646 rođaka prvaka u 10 osnovnih škola, što je u odnosu na prošlu godinu manji broj. Najviše prvaka primiće osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi i Boško Palković Pinki u Staroj Pazovi, dok najmanje prvaka ima osnovna škola 23. oktobar u Golubincima. Osnovna škola Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi upisala je 41 prvaka, dok će se u školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi obrazovati 5 učenika. Staropazovački Crveni krst u saradnji sa policijskom stanicom u Staroj Pazovi od 1. do 6. septembra sprovešće akciju bezbednost dece u saobraćaju u okviru koje će policijski službenici na visokoprometnim pešačkim prelazima ispred osnovnih škola u Vojki, Novim Banovcima, Golubincima i škole Boško Palković Pinki u Staroj Pazovi obezbeđivati đake prvake i pružati im pomoć pri prelasku puta od kuće do škole. Mladi volonteri Crvenog krsta delit će promo materijal najmlađim učesnicima u saobraćaju i informisati ih o osnovnim pravilima u saobraćaju. Tokom trajanja akcije na bilbo bordima u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u naselju Banovci Dunav, emitovaće se promotivni spotovi. Prve nedelje septembra saobraćeno preduzeće Lasta Srem u Staroj Pazovi sve učenike za teritoriju opštine Stara Pazova prevoziće besplatno. Potrebno je samo da učenici kupe karton na šalteru autobuske stanice po ceni od 40 dinara koji overava opštinska služba radi kasnijeg regresiranja troškova prevoza. S tim kartonom putovaće se besplatno tokom prve nedelje nove školske godine. Kako je za radio televiziju Stara Pazova istakao direktor Zoran Tomašević, mesečne markice za septembar kupovaće se za pola meseca. Procedura kupovine markica ostaje ista, samo će biti potrebno da učenici službenicima Laste naglase kojim danima putuju u školu, što će biti evidentirano na mesečnoj markici. Lasta nije menjala cene prevoza, a đački polasci i udarni termini od 1. septembra 2020. biće ponovo u funkciji u javnom saobraćaju posle višemesečnog prekida zbog aktuelne epidemiološke situacije. Za sve ljubitelje kulture koji su se uželeli programa Nadomak Stare Pazove održat će se jedan od značajnijih pozorišnih festivala na ime Novi Tvrđava teatar. 7. put će biti održan u Vili Stanković u Čortanovcima od 4. do 8. septembra. Vanja Savić i Sidora Kockarević, Minja Osmajić i Branka Tica, članica odbojkaškog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove, sinoć su osvojile srebrnu medalju na prvenstvu Evrope sa našom juniorskom reprezentacijom. U finalnoj utakmici u Zenici, bolje od naših devojaka nakon 5 setova, bile su juniorke Turske. Ženska juniorska reprezentacija Srbije osvojila je 5. put u istoriji srebrnu medalju na prvenstvu Evrope, a Vanja Savić, korektor i kapitan Srbije, proglašena je za najbolji korektor evropskog prvenstva, dok je Hena Kurtagić najbolji bloker. Kada je domaći sport u pitanju, fudbaleri Omladinci Jedinstvo upisali su nove pobede na svom terenu, dok su fudbaleri Dunava poraženi u gostima. Omladinac je u subotu nastavio dobru seriju i na svom terenu ubedljivo sa 3-0 savladao Slogu iz Čonoplja. Jedinstvo je u nedelju pobedilo u Staroj Pazovi ekipu Mladosti iz Novog Sada sa 2-0, dok je Dunav i Stari Banovaca poražen u Vršcu od ekipe OFK sa 2-0. Prvog septembarskog dana umereno i potpuno oblačno i osetno svežije vreme, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Tokom dana delimično razvedravanje, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 19, najviša dnevno od 23 do 30 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Zbog očekivane nagle promene vremena, biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na sve hronične bolesnike. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, nervoze, bolova u kostima i mišićima mogu se javiti u jačoj formi. Neophodna je povećana opreznost u saobraćaju. Pratili ste vesti za 31. avgust. Ostanite dalje uz naš program. Prijetno.